Nakon što je u ranim jutarnjim satima uhapšen komadant 206. viteške brigade Šemsudin Muminović, pres konferenciju za medije održali su predstavnici koordinacije boračkih organizacija i Saveza Tuzlanskog kantona, na koju su prije svega osudili čin samog hapšenja komadanta Muminovića, ali i svih drugih njegovih saboraca. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine uhapsili su jutros Šemsudina Muminovića, ratnog komandanta 206. viteške zvorničke brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Odmah nakon hapšenja Muminović je sproveden na obradu u SIP-u u Sarajevu, nakon čega će biti predat tužilaštvu Bosne i Hercegovine. U vrijeme dok je trajala hitna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona, istu je nakratko prekinuo predsjednik koordinacije boraca Tuzlanskog kantona, koji je zatražio od poslanika da osude način na koji je Muminović uhapšen. Izvolite, gospodine Pašanić. Ja se s vama pozdravljam. Znate da je jutros Tuzlanski kanton i općinu Sapna i borci Armije Republike Bosne i Hercegovine i oni koji vole Bosnu i Hercegovinu. Zadesio jedan tužan dan gdje SIP-a ujutru od 6.30 do 7 sati upala u stan Muminov Šemsudina, komadanta 206. čini se da je 206. viteške brigade, koji je dostupan svim organima gonjenja i odvela u nepoznatu pravcu, to jeste prema Sarajevu. Nakon toga predstavnici koordinacije održali su i pres konferenciju za medije, na kojoj su osudili načine na koji se privode i hapse borci Armije Republike Bosne i Hercegovine, naglašavajući da je Muminović do sada nekoliko puta uredno pozivan i saslušavan u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, da se na sve pozive uvijek odazivao, te da nema razloga da se neko, pa ni Muminović, na ovaj način privodi licu pravde. Hapšenje naših saboraca iz Podinja, tačnije sa područja Zvornika, događa se u vrijeme dok za ubistvo preko 650 ubijenih njihovih članova porodice, prijatelja, komšija, Bošnjaka, sa područja Klise, Dugog dijela, Đulića, Radave, Šetića i ostali zvorničkih sela, još uvijek tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije optužilo niti uhapsilo ni jednog počinioca ovih teških zločina. Također, hapšenje se događa dok zvornički Bošnjaci još tragaju za posmrtnim ostacima nekoliko stotina ubijenih članova porodica i za koje se zna koji ih je ubio, koji je njihova tijela trpao u grobnice, koje je bacao u Drinu, gdje su takvi danas mirno žive, rade i uživaju i oni su na slobodi, a 90% u susjednoj nam državi Srbiji. Nismo mi ništa zagovarali da smo mi protiv hapšenja, protiv rada državnih institucija, način na koji je to desilo, to nas je malo iritiralo, dole sve u Sapni i u Zvorniku. Naši ljudi su savjesni građani, naši komandanti, naši časni borci. Oni bi se sami odazvali kao i u prethodnim sazivanjima. Komandant Šemsudin Muminović uvijek je bio časno odazivao se, nije nikad bježao od toga. Mislim da način taj kako je se postupalo jutros u 3-4 sata ujutru, kad se pomoli neko na vrata porodici gdje se taj privodi, koji je osumnjičen, dao svojstvo svjedoka ili osumnjičen, još ništa ne znamo. To nas je malo iritiralo i to nam puno nam je to teško. Pored Muminovića uhapšene su i Fadil Mujić, Ismet Memić, Rasim Omeragić, Rasim Alić, Ćamil Ahmetović i Džemo Galjić. Za televiziju Sahar iz Tuzle Refik Topić.